Smanjivanje cenzusa ne ide u prilog onome koje je najjače ocenio je sinoć član predsjedništva vladajuće Srpske napredne stranke Nikola Selaković u emisiji Pravi ugao, govoreći o promjenama izbornih zakona. Na pitanje da li se spuštanjem cenzusa stvara privid da je skupština šarena, odnosno da u njoj ne vlada jednoumlje i da se na taj način sakrije činjenica da jedan broj ozbiljnih partija bojkotuje izbore, on je rekao da o tome koje su partije ozbiljne sud daju građani, sud na izborima. Rok za uplatu obaveze za prvi kvartal godišnjeg poreza na imovinu za ovu godinu je 14. februar. Iznos poreske obaveze koju treba izmiriti na ime prvog kvartala za ovu jednak je iznosu poreza za posljednji kvartal za prošlu godinu. Blagovremenim izmirivanjem poreza izbjegava se obračun i naplata kamate zbog kašnjenja u plaćanju. Danas građani bez odlaska na šalter putem interneta na svom računaru ili mobilnom telefonu u svega nekoliko klikova mogu da imaju uvid u status svake nekretnine, da vide vlasničke listove, uknjižbu, zabeleže i drugo, kaže za današnje večernje novosti direktor Republičkog geodetskog zavoda Borko Drašković. Umjesto papira mi smo formirali bazu podataka u kojoj građanima omogućavamo da online dođu do 240 setova podataka koji su potpuno ažurni i autorizovani, navodi Drašković. Ipak, time digitalizacija katastra nije završena, već je sada u planu i povezivanje banaka kako bi građani mogli putem mobilnog telefona da radi druge poslove poput brisovnica ili skidanja hipoteka nakon otplate kredita. Ovaj sistem je omogućio da od godišnjeg prosječnog 1,5 miliona zahteva čak više od 60% bude predato bez dolaska na šaltere katastra. Do kraja godine svi zahtevi će se slati elektronskim putem, čime će se napraviti ogromna ušteda vremena i novca naših građana, tvrdi Drašković. Što se tiče komasacije, procesa u kojem se zemljište dovodi u optimalno stanje, on kaže da ćemo moći da dobijemo podatke o tome ko je vlasnik i korisnik naše zemlje, jer je doneta odluka da se unapredi nadzor, ali i kvalitet našeg poljoprivrednog zemljišta. Srednja škola u Srbiji biće obavezna, a onim roditeljima učenika koji ne ispune ovu obavezu sleduje kazna po džepu od 100.000 dinara. Ovo je otkrio za Kurir ministar prosvete Mladen Šarčević i dodao da je nacrtom strategije obrazovanja 2030. predviđeno da srednje obrazovanje bude obavezno u našoj zemlji. Kada će ono zvanično postati obavezno zavisi od toga kad će doći do promjene Ustava, zato što u Ustavu stoji odredba da je osnovno obrazovanje obavezno i besplatno, a srednje besplatno. Za one koji ne budu upisali srednju školu bit će predviđene kazne. Zakonom o osnovama sistema obrazovanja i vaspitavanja predviđa kazne za roditelje koji odbiju da upišu dete u osnovnu školu, a kad srednje obrazovanje postane obavezno, kazne će biti slične. Prvo idu opomena, a potom novčane kazne od 5.000 do 100.000 dinara, upozorio je Šarčević. Eparhija Timočka u Zaječaru osnovana je 15. februara 1834. godine, a ove godine će slava biti obeležena u Zaječaru. U sredu 12. februara od 19 sati biće otvorena izložba fotografija Pravoslavlje u Zaječarskom narodnom muzeju. U petak 14. februara praznično bdenije počeće u 17 sati, dok će od 19 časova u gostoprimnici biti održana promocija knjige o patrijarhu Pavlu, svetac kojeg smo poznavali. Na svetenje 15. februara arhijerijska liturgija u Sabornom hramu Presvete Bogorodice u Zaječaru počeće u 8 sati i 30 minuta. Do kraja dana u Zaječaru umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima, popodne kiša, najviša dnevna temperatura 11 stepeni.